Vitrifikacija je proces ubrzanog zamrzavanja. Može se koristiti i za jajne ćelije i za embrione. Jajne ćelije ili embrioni se brzo adaptiraju kroz određeni vremenski period kada se postave u poseban rastvor i zatim uranjaju u tečni azot. Proces vitrifikacije se vrši ili ručno ili na Gavi mašini koja je u potpunosti automatizovana. Zamrznuta jajna ćelija ili embrion mogu neoštećeno i sigurno mirovati godinama.